prije svega poselanjem pozdraviti građane Zeničko-Dobojskog kantona i vas ovdje koji ste došli da ispratite rad Ministarstva za boračka pitanja. Kada je u pitanju prethodna godina, odnosno aktuelna godina koja je na izmaku, moram reći da je budžet Ministarstva za boračka pitanja ove godine iznosio 15,2 miliona konvertibilnih maraka. Poređenja radi sa 2014. godinu kad je izvršenje ministarstva bilo 4,9 miliona, to je zaista veliko povećanje sredstava koji su namijenjeni boračkoj populaciji sa nivoa Zeničko-Dobojskog kantona. Ja ću vam u kratkim crtama obrazložiti određene transfere koji su najinteresantniji, znači ono u šta se troši tih 15,2 miliona konvertibilnih maraka. Najznačajniji transfer ovdje, znači transfer koji nosi najviše sredstava, jest egzistencijalna naknada. Radi se o novčanoj egzistencijalnoj naknadi pripadnicima boračke populacije mlađim od 57 godina koji su na evidenciji Biroa za zapošljavanje i koji prema važećem federalnom zakonu o demobiliziranim braniocima su obaveza Zeničko-Dobojskog kantona, odnosno obaveza kantona, i za isti smo mi ove godine planirali negdje oko 7,2 miliona konvertibilnih maraka i eto nadamo se da će isti biti utrošen u punom kapacitetu. Ono što je značajno spomenuti kada su pitanje ostali transferi i čime se možemo i pohvaliti jeste transfer stipendiranja branilaca i članova njihovih porodica. Mi smo ove godine bili planirali 2 miliona konvertibilnih maraka za isti transfer, međutim isti smo povećali na 2,3 miliona konvertibilnih maraka i uspjeli velikom broju studenata, njih preko 2000, dodijeliti stipendiju. I to je najveći broj dodijeljenih stipendija kada je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine za boračku populaciju i najveća opredijeljena sredstva za stipendiranje studenata iz reda boračke populacije kada su u pitanju sva ministarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ono što možemo reći za ostale transfere, transfer zdravstvene zaštite pripadnika boračke populacije, gdje smo za transfer liječenja ove godine planirali 1,2 miliona konvertibilnih maraka. Smatramo da neće biti dovoljno, pa ćemo u rebalansu budžeta isti povećati. Moramo biti svjesni činjenice da boračka populacija stari, tako da smo i ovaj transfer svake godine povećavali. Do ove godine znači bio 1,2 miliona, ove godine 1,2 miliona, nekad je to bilo 800.000. Evo u rebalansu budžeta ćemo isti povećati. Kompletna zdravstvena zaštita, znači ortopedska pomagala, dalje zdravstveno osiguranje neosiguranih lica, odnosno lica koja po odluci o proširenom obimu prava iz oblasti zdravstvene zaštite, pripadnici boračke populacije koji nemaju zdravstveno osiguranje po nekom drugom osnovu mogu imati zdravstveno osiguranje preko Ministarstva za boračka pitanja i takvih imamo negdje oko 1000 direktnih i oko 1000 indirektnih korisnika. To je otprilike jedan okvir. Dalje imamo pomoć u slučaju smrti, pomoć u slučaju, odnosno za nabavku udžbenika. Evo, svake godine, znači, Ministarstvo boračka pitanja nabavlja, odnosno pomaže u nabavci udžbenika za djecu branilaca osnovnih i srednjih škola, što znači 100 konvertibilnih maraka za djecu osnovnih škola i 150 konvertibilnih maraka za djecu srednjih škola. To je okvir i naravno i drugi transfer, transfer zapošljavanja i tako o čemu možemo naknadno razgovarati. Teško je procijeniti sa ove pozicije kada je u pitanju kvalitet života uopšte u Bosni i Hercegovini. Znači, boračka populacija je dio jednog konglomerata u Bosni i Hercegovini, znači sve ono što proživljava ovaj narod nakon 20 i nešto godina posle agresije na Bosnu i Hercegovinu, to proživljava boračka populacija. Iz tog razloga mi smo osmislili nekoliko različitih programa kako bi pomogli boračkoj populaciji, znači da što lakše živi. Evo dokaz ovih 15,2 miliona za boračku populaciju. 21. oktobra 2021. godine potpisani su ugovori o podršci zapošljavanju i samozapošljavanju pripadnika boračke populacije te podrška ranije formiranim firmama. Kroz program samozapošljavanja Biznis plus A, Biznis plus B
Na koji način se odvija podrška i koji segment poslovanja trenutno je najzastupljeniji kod boračke populacije? Evo prvo da kažem da smo mi za ovu godinu planirali 1 milion konvertibilnih maraka za zapošljavanje. Ističe, ja mislim, biti utrošen u procentu oko 95%, zavisno od programa, odnosno zavisno od broja zahtjeva boračke populacije. Ja sam imenovan u martu 2015. godine i na samom početku tražio sam podatak od službe zapošljavanja Zeničko-Dobojskog kantona o broju nezaposlenosti zaposlenih osoba, znači ukupnom broju i broju boračke populacije. Ono što je bilo porazno u tom trenutku jeste da je bilo oko 71.000 zaposlenih i oko 71.000 nezaposlenih. U ovom trenutku, znači s podacima kojima raspolažemo iz službe zapošljavanja Zeničko-Dobojskog kantona, mi imamo negdje oko 87.000 zaposlenih i 53.000 nezaposlenih, što znači 34.000 relativna razlika, što znači da je urađeno dosta. Naravno, nisu to samo projekti koje radi ovo ministarstvo, to su projekti koje radi Federalni zavod za zapošljavanje kroz različite institucije federalnog nivoa koji imaju zadatak zapošljavanje ne samo boračke populacije, nego znači i ostalih kategorija društva. Dalje, mi smo tražili podatak, znači 2015. godine koliko je to pripadnika boračke populacije se nalazi na evidenciji broja zapošljavanje i neažurirani podatak koji smo mi dobili između 17 i 20.000, što je zaista mnogo, obzirom da na drugoj strani imamo prednost zapošljavanju takve kategorije i vidimo da se nije tu uradilo puno. Naravno da smo odmah krenuli aktivno u realizaciju programa zapošljavanja i samozapošljavanja boračke populacije. Naravno, tu nam je pomogla kompletna vlada kroz svoje programe. Mi smo 2015. godine krenuli sa poljoprivrednim programima, međutim kasnije smo isti proširivali na sve oblasti, evo recimo ekonomskog života Zeničko-Dobojskog kantona i na samom startu mi nismo naišli na razumijevanje i politike i pripadnika boračke populacije. Smatralo se da će uzaludno biti potrošene pare, međutim kada smo krenuli s ovim projektom, on se zaista pokazao kao jedan od najboljih projekata koje provodi ovo ministarstvo i usuđujem se reći jedan od najboljih projekata koje provode sva ministarstva koja se tiču boračke populacije Federacije Bosne i Hercegovine. Zašto to kažem? Zato što smo mi do ovog trenutka uspjeli upoloviti broj pripadnika boračke populacije na evidenciji broja zapošljavanje. Na jednoj strani otvoriti nekoliko stotina firmi kroz naše programe Prvi biznis i Biznis Plus iste podržavati i tako dalje. I naravno kroz sistem zapošljavanja, odnosno zapošljavanje u postojećim pravnim licima gdje smo razvili taj jedan niz programa praćenja trenutnog zaposlene osobe do jedan određeni period dok se, ono što se kaže, dok se ne ustabili. Evo mi sutra imamo potpisivanje 208 ugovora o zapošljavanju, odnosno ugovora o pomoći firmama koje su otvorene preko ovog ministarstva. Znači, uspješnih firmi koje su otvorene preko ovog ministarstva, koje su, znači, pokazale pozitivno poslovanje. Mi smo, evo, znači, svjesni činjenice da je korona uzela svoj danak u smislu poslovanja istih. Mi ćemo sutra potpisati ugovor s njima u smislu dodatne financijske podrške od 1000 konvertibilnih maraka za svaku ranije otvorenu firmu. I evo, obzirom da vi dolazite iz Tešnja, ja moram reći da njih iz Tešnja ima, mislim, 72. Kada je u pitanju program prekvalifikacije, znači boračke populacije, ja moram reći da iako imamo program, znači jedan transfer prekvalifikacije boračke populacije, mi do ovog trenutka nismo imali, ajmo reći, nekih većeg broja zahtjeva za prekvalifikaciju. Što se tiče boračke populacije, oni su se sredili u pravcu stipendiranja boračke populacije na jednoj strani i programa zapošljavanja, samozapošljavanja boračke populacije. Tako u dijelu prekvalifikacije nismo imali nekog većeg broja zahtjeva. Na one sve zahtjeve koje smo imali, znači nije nam bilo teško odgovoriti zato što nije iziskivalo neka veća financijska sredstva. I evo, mi smo spremni ići u narednom periodu svaki takav program koji bi na neki način pomagao boračkoj populaciji da se lakše snađe na tržištu rada, odnosno da se osposobi za bilo kakav posao koji bi mu omogućio da nađe radno mjesto
evo sad u Bosni i Hercegovini gdje je stanje takvo kako jeste. Znači, naši borci su voljni da se dalje obrazuju i kvalifikuju? Ono što sam ja vidio, znači u dijelu stipendiranja, znači boračke populacije, akcenat je uglavnom na djeci demobiliziranih branioca. Najviše zahtjeva imamo iste oblasti. Što se tiče boračke populacije, evo u zadnje vrijeme najveći akcenat je stavljen na egzistencijalnu naknadu, isti obzirom da imamo najveći broj zahtjeva. Takve populacije koje su na evidenciji za zapošljavanje u smislu ostvarivanja mjesečne novčane naknade. A vezano za zahtjeve boraca, svjedoci smo dosta štrajkova boračke populacije, pa koji su to njihovi najčešći zahtjevi? I od tog svega šta bi se moglo ispuniti, šta ne, zašto? Pa evo, kada je u pitanju termin štrajkovi, a možda upotrebe neki drugi termin izražavanja određenog nezadovoljstva sa apatičnim stanjem koje je bilo u Bosni i Hercegovini dugi niz godina i eto, iskreno se nadam da su neke stvari popravljene. Kad je u pitanju odnos boračke populacije prema Ministarstvu za boračka pitanja ovog kantona, ja moram vam reći jednu činjenicu da mi još nikad nismo imali nekog organizovanog masovnog okupljanja boračke populacije koje je usredsređeno na rad ovog ministarstva i moramo napraviti distinkciju između nadležnosti federalnih nivoa vlasti za osnovna prava i nadležnosti kantonalnog nivoa vlasti za dopunska prava. Ono što je bio zahtjev pripadnika boračke populacije, znači, a tiče se osnovnih prava, ista se ostvaruje na federalnom nivou, nakon znači, intenzivnih pregovora, bolje reći nego na drugoj strani, nakon protesta, nakon intenzivnih pregovora, za stolom se sve završava, na ulici ništa. Uspostavljen je sistem egzistencijalne naknade za pripadnike boračke populacije. Znači, jedan dio postala obaveza kantona, jedan dio obaveza federacije. Međutim, po meni neko dugoročno rješenje na čemu su i pripadnici boračke populacije insistirali jeste borački dodatak. Ja se iskreno nadam da će financijska situacija, ajmo prije svega reći u Federaciji Bosne i Hercegovine, biti dovoljno dobra da možemo ići u tom pravcu. Znači, tu nam treba ono što se kaže pomoć svih nivoa vlasti kako mogli tu priču završiti, jer ja kako se sjećam na pregovorima kad je bila priča, to odnosilo se na kakvih preko 200 miliona konvertibilnih maraka za ovu egzistencijalnu naknadu, znači u budžetu federacija i kantona, znači negdje oko 50 miliona, odnosno u federaciju ostalo su obaveze kantona, evo, znači mi smo 7 miliona konvertibilnih maraka planirali za tu egzistencijalnu naknadu. Ja vam mogu vam reći da smo mi prije par sedmica vršili izmjenu podzakonskih akata koje je donijela vlada Zeničko-Dobojskog kantona, tiču se implementacije naših obaveza po zakonu o dopunskim pravima branilaca, članova njihovih porodica. Evo konkretno, znači izmijenili smo znači uredbu o stambenom zbrinjavanju i u dijelu nabavke, odnosno infrastrukturnih uređenja infrastrukture, znači na stambenom objektu, što znači priključak električne energije, priključak na vodu, priključak na plin i priključak na kanalizaciju. Znači, do tada nije bilo mogućnosti takvog direktnog prijavljivanja na javni poziv, zato smo napravili sistem bez, znači da pripadnici boračke populacije koji ove godine, znači ili u prethodnoj godini sa dostavnim računom za nabavku, odnosno za instaliranje pomenutih infrastrukturnih projekata na stambenom objektu mogu ostvariti sredstva do 1500 konvertibilnih maraka po svakom datom projektu, što je znači naš doprinos u implementaciji federalnog zakona o demobiliziranim branicama. Dalje išli smo u izmjenu uredbe o stipendiranju branilaca, članova njihovih porodica u dijelu stavljanja u malo bolji položaj djece demobiliziranih branilaca koji su maloljetni stupili u oružane snage i izmijenili uredbu u smislu da je do sad bila praksa, odnosno uredba propisala da iz jednog porodičnog domaćinstva mogu aplicirati samo jedan student, što je po meni bilo diskriminatorno i mi smo isto izmijenili, tako evo napravili sebi uslove da možemo nakon raspisivanja novog javnog poziva koje očekujemo nakon prolaska svih ovih socijalnih rokova da bi mogli svi studenti iz reda boračke populacije dobiti stipendiju. Ono što smo dalje izmijenili jesu
odluka o proširenom obimu prava iz oblasti zdravstvene zaštite koji je Skupština donijela relativno skoro, gdje smo znači omogućili više sredstava za nabavku ortopedskih pomagala. Prije svega ovdje mislim na potkoljene i natkoljene proteze, odnosno proteze donjih i gornjih ekstremiteta, proteze ruku i nogu i očnih proteza na zahtjev Saveza ratnih i vojnih invalida Zeničko-Dobojskog kantona. Isto smo oblast uredili i hvala Bogu je došli u situaciju da možemo dodatno unaprijediti položaj ratnih i vojnih invalida. I ostale smo izmjene napravili ostalih podzakonskih akata u dijelu nabavke udžbenika, gdje je do sad ista praksa bila da znači da iz jednog porodičnog domaćinstva samo jedan učenik može ostvariti sredstva za nabavku udžbenika, što je po meni, da ne kažem diskriminatorno, u najmanju ruku smiješno. Što se tiče daljih izmjena zakonskih i podzakonskih akata, znači formirana je radna grupa na federalnom nivou u dijelu izmjene postojeće zakonske regulative koja se tiče boračke populacije. Konkretno, znači, što je do sad dogovoreno u kom pravcu će se najvjerovatnije ići, a to je egzistencijalna naknada za supruge umrlih i demobiliziranih branilaca, u smislu da će iste, znači, u slučaju smrti pripadnika branilačke populacije biti određeni na određeni način financijski obezbijeđene kako je porodica imala osnovna sredstva za život. Analizirajući trenutno stanje, znači mi imamo od ovog trenutka izvršenje budžeta 88% i mogu reći da sam prezadovoljan kada u pitanju izvršenje budžeta za ovu budžetsku godinu. Dokaz tome da od samog starta smo rekli da na boračkoj populaciji nećemo šteti, mi se tako i ponašamo. Kada je u pitanju realizacija projekata u narednoj budžetskoj godini, znači svoj prijedlog, odnosno radnu verziju budžeta Ministarstva za boračka pitanja, kao i ostale institucije, dostavilo je Ministarstvu financija, tako da ćemo, evo, vjerovatno do kraja godine imati određenu sliku nacrta budžeta za 2021. godinu. Mi smo svake godine tražili određena povećanja, naravno prošle godine su bila značajnija povećanja sa 12 na 15 miliona i ove godine ćemo tražiti određena povećanja kako bi mogli ispuniti naše preuzete obaveze prema boračkoj populaciji. Nastavljamo sa programa zapošljavanja, samozapošljavanja boračke populacije, što sam rekao da sam posebno ponosan kao resorni ministar na takve programe. Dalje nastavljamo sa programom stipendiranja branilaca, članova njihovih porodica. Evo, iskreno se nadam da ćemo biti u prilici da svim studentima iz reda boračke populacije dodijelimo stipendiju. Naravno, nastavljamo sa programom liječenja. Znamo da boračka populacija stariji, da su u godinama kada što se kaže, što više obolijevaju, tako da ćemo ovaj transfer ponovo povećati. Transfer, i ono što nisam rekao, transfer za banjsko-klimatsku rehabilitaciju. Mi imamo potpisan ugovor sa 4 banjsko-klimatska liječilišta. Ove godine smo imali negdje oko 300.000 konvertibilnih maraka. Isti ćemo povećati za narednu budžetsku godinu kako bi svim onim, prije svega ratnim vojnim invalidima, a i ostalim kategorijama boračke populacije koji imaju potrebu za banjskom rehabilitacijom omogućili istu. Naravno, nastavljamo sa i ostalim programima koje ovo ministarstvo radi. To je izgradnja spomen obilježja. Mi smo, evo, za ovaj period od nekih 6-7 godina izgradili, odnosno pomogli izgradnju nekoliko desetina spomen obilježja. Ubijeđen sam da smo na pravom putu kada su pitani takvi projekti i s tim ćemo nastaviti. Naravno, naša podrška sportskim klubovima koji okupljaju boračku populaciju, prije svega osobe sa invaliditetom. Nadam se da će biti dovoljna sredstava, u stvari ubeđen sam da će biti dovoljna sredstava da pokrijemo sve ove naše obaveze koje sam prethodno pomenuo. Naravno, akcenat na egzistencijalnoj naknadi koja nam, evo, uzima, uvjetno rečeno, uzima najviše novca u budžetu. Hvala vam na vašem odvojenom vremenu za razgovor, bilo zadovoljstvo razgovarati s vama. Hvala vama i meni je zaista bilo zadovoljstvo i evo, dobro nam došli sljedeći put.